Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenik. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi i Sremskoj Mitrovici pronađen je 30-godišnji DK koji se tereti da je nekoliko časova pre toga izvršio krivično delo ubistva u pokušaju. DK se tereti da je prethodne noći u kafiću u Rumi nakon verbalnog i fizičkog sukoba nožem naneo teške telesne povrede opasne po život 25-godišnjem mladiću koji je hospitalizovan u medicinskom centru u Sremskoj Mitrovici. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Ministar inostranih poslova Austrije Sebastian Kurz ističe da Evropska unija u izbjegličkoj krizi ne sme ostaviti same zemlje Zapadnog Balkana, posebno Srbiju i Makedoniju, i naglašava da će Austrija ostati pouzdan partner Srbije i regiona. Kurz u okviru regionalne turneje započete u Sarajevu rekao je da je, kao i prošle godine, ponovo odlučio da prva putovanja budu u ovom regionu. Cilj posete je da i dalje gradimo naše odlične odnose u cijelom regionu, istakao je Kurz u razgovoru za Tanjug. U ovoj godini nije planirano povećanje cene struje, izjavio je direktor EPS-a Aleksandar Obradović. Obradović je rekao da su razlozi za to pad cene struje u regionu u Evropi, zbog čega će se napraviti još jedna analiza trendova i u saradnji sa MMF-om i Svetskom bankom će se doći do zaključka šta raditi sa strujem, kao i uspešna reorganizacija EPS-a. Poručio je i da EPS za sada posluje veoma uspešno, da je prošle godine prema odobrenom planu trebalo da bude gubitaš, ali da će za preko 2 milijarde dinara biti u plusu. A sutra u Vojki od 9 časova do 9 časova i 45 minuta bez napona zbog elektromontažnih radova će ostati trafostanica Stevana Popova. Od 10 časova do 10 časova i 45 minuta struje neće imati trafostanica Sestara Grujić, a od 10 časova i 50 minuta do 11 časova i 30 minuta bez struje će ostati trafostanica Janka Čmelika. Od petka pa do danas u Golubincima su trajale mačkare. U subotu je na maskembalu prikazano 13 takmičarskih maski, od kojih je prvo mesto osvojila Bila mama Kukunka, čiji su autori Marija i Đura Markuš. Drugo mesto je pripalo Teletabisima, a treće Toreadoru. Jučerašnji dan je bio u znaku karnevala kada je povorka u kreativnim i vrlo dopadljivim maskama prošetala centrom Golubinaca. Organizator ovogodišnje manifestacije mačkare je Hrvatsko kulturno-prosvetno društvo Tomislav, a generalni pokrovitelj opština Stara Pazova. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove pobedile su u 14. kolu Vinet Štediša Superlige u Užicu ekipu Jedinstva sa 3-0 u setovima. Jedinstvo nakon ovog kola ima 30 bodova i nalazi se na trećem mestu na tabeli, dok je ekipa iz Užica 9. sa 5 bodova. Jedinstvo će u narednom kolu na svom terenu u derbiju kola igrati protiv ekipe NIS Spartak iz Subotice. Vreme sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Krajem dana i tokom noći povećanje oblačnosti, duvaće umeren do jak južni i jugoistočni vetar uveče i tokom noći sa olujnim udarima. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 16 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.